magistra farmacije Nenad Milivojevića iz kompanije Ivančić i sinovi, pitali smo da li se alfa-lipoinska kiselina rastvara u vodi i sa kojim se lekovima kombinuje. Alfa-lipoinska kiselina je vrlo jedinstveno jedinjenje po toj svojoj osobini da može dobro da se rastvara i u vodi i u mastima. Šta to u praksi znači? To znači da se ona jako dobro distribuira u organizmu i da zapravo dolazi do svake ćelije organizma i ono što je nama značajno to je da prolazi takozvanu hematoencefalnu barijeru. Znači može doći do nerava, do neurona i može ispraviti sve one patofiziološke mehanizme koji se javljaju na nivou nerava, odnosno na nivou neurona. To je za ovu našu priču o dijabetesu jako značajno, jer alfa-lipoinska kiselina upravo ispravlja sve te pogrešne, da kažem, mehanizme, odnosno oporavlja oštećene neurone na periferiji i kod pacijenata sa dijabetesnom polineuropatijom, zatim kod pacijenata sa dijabetesnom retinopatijom, gde dolazi do stradanja sitnih krvnih sudova na nivou oka, i naravno kod takozvane dijabetesne nefropatije, gde dolazi do propadanja sitnih krvnih sudova na nivou bubrega. Što se tiče alfa-lipoinske kiseline, ona je takođe interesantan molekul, se može kombinovati i poželjno je naravno da se kombinuje sa svim ostalim lekovima za tretman šećerne bolesti. Bilo da su u pitanju primarni lekovi kao što su oralni hipoglikemici, kao što je insulin, ili lekovi za prateću terapiju, recimo hipertenzije ili kardiovaskularnih bolesti. Jedino ograničenje za alfa-lipoinsku kiselinu je u tome što je ne treba primenjivati istovremeno sa, recimo, mlekom, mlečnim proizvodima, preparatima na bazi kalcija, gvožđa i slično, već treba napraviti neki razmak od jedno sat, sat i po vremena pre ili nakon uzimanja ovih preparata, odnosno namirnica. Zato što jednostavno ove namirnice mogu da vežu alfa-lipoinsku kiselinu, da stvore jedan nerastvorni kompleks i tad nemamo zapravo očekivani efekat. Alfa-lipoin forte je snažan antioksidans koji se primenjuje kod pacijenata sa šećernom bolešću upravo zato što u osnovi šećerne bolesti leži oksidativni stres. Naravno, neophodno je uzimati i ostalu prateću terapiju za tretman osnovne bolesti ili oralne hipoglikemike ili insulin, i alfa-lipoin forte kao takav može se kombinovati sa svim ovim lekovima.